Znam da si odbio reklamu za pivo i rekao si no, da mi je bilo neura. Da, to normalno. Kako, pa dao su tako. ti papiri, pa napiši, citruje. Ja ne radim alkohol i cigarete, e, ne zato što sam pripadnik neke ove, ove, kako zove, organizacije ove, terorističke, nego e, i zato što sam i vjernik, a e, e, zato što ne želim da radim ništa što je loše za djecu, ne želim da uradim reklamu bez obzira da li ti pio ili ne pio, da li ti pušio ili ne pušio, ti ne možeš reklamirati nešto, imaš moralnu odgovornost. Nešto zbog čega će neko nadrljati, jeli? zbog čega će neko dobiti karcinom pluća, ti ne možeš to su društveno socijalno odgovornost, ti ne možeš reklamirati alkohol jer će sutra, jer ako sam ja u druženju gdje, gdje, gdje se žene, majke, E, bore protiv alkoholizma da. u porodici, pa i očevi koji su od svojih e, supruga e, nadrljali, e, gdje imate problem taj generalno u porodici, gdje imate e, problem da ne znam koliko omladine gine na cestama zbog alkohola, da... E, e onda morate imati društvenu socijalnu odgovornost da ne možeš ti razmišljati, ti, ti moraš znati da ti ne dolaziš iz normalne pismene države, razumiješ, ti dolaziš ovdje gdje neko kad popije, on to ne ustaje dok se ne oleši. Mi nemamo tu kulturu pijenja, da frajer popio dvije čaše vina, otišao kući, kakvi, on pije dok se ne E sad, kad ti njemu kažeš, od ti sto, je njih 90 takvi, 10 je normalno, znaš, on kaže ja, ja jednu i ja ništa. E, brate moj, zato ja smatram da to je, djeci sutra kad to dođe pijan na vrata, kad počne povraćat, ne možeš ti njemu doći reći, šta kava, kak šta doći, sramotiš me i sebe. On kaže, šta će ti govoriti, ti to, pa ti si rekao da je to dobro piti, tako. Znači, moraš imati i tu vrstu odgovornosti. Tako sam ja tad rekao da ti nema para da bi ja to uradio. imao sam direktne onda nisam. Kad ima toliko drugih brendova koji možeš... Da. Ovaj,